Rusi, navodno, prema najnovijim informacijama, tajno spremaju u fabrikama na Uralu avion Suhoj 75, opremljen raketama RVV MD-2 protiv F-35 i F-16. Ruski Suhoj 75 opremljeni su raketom RVV MD-2 za garantovani pogodak F-35 i F-16. Raketa RVV MD-2 je ugrađena interno na avion Su-75 i ima mogućnost pretraživanja više ciljeva pomoću infracrvene veze i garantovanu stopu pogotka od 93%. Šta predstavlja novi lovac Su-75? Su-75 nije lovac 5. generacije, ali ima potencijal da izazove intenzivne debate o njegovoj efikasnosti na modernom bojnom polju. Amerika razmišlja o penzionisanju starijih lovaca 5. generacije i sprema se da testira lovce 6. generacije, pošto Rusija i dalje govori o proizvodnji lovaca 5. generacije loše kvaliteta do kraja decenije, naglašava stručnjak, zaboravljajući da će Rusi verovatno moći da proizvode u velikim količinama, menjajući mnogo toga što očekujemo za drastično manje novca. Ruski lovac Su-75 je prvi put predstavljen na aeromitingu MAX 2021, a mnogo toga što se o njemu zna potiče iz informacija ruske kompanije Rosteh. Su-75 će biti jeftiniji od mnogih zapadnih aviona i bit će sposoban avion za zemlje sa ograničenim budžetom, jer je predstavljen skoro kao lovac 5. generacije sa stealth karakteristikama, uglavnom na prednjem kraju. To je jeftinije i pouzdanije rešenje od strane mnogih zapadnih lovaca, a navodno brzo će se proizvoditi. Izvori ruskih medija kažu da bi početna cena aviona bila oko $30 miliona, što je mnogo jeftinije od većine američkih i evropskih lovaca na tržištu. Rosteh je saopštio da će u narednih 15 godina biti proizvedeno 300 lovaca ovog tipa. Su-75 se prikazuje na vojnim izložbama sa privlačnim promotivnim video snimcima, a stručnjaci kažu da ima koncept jeftinog lovca 5. generacije jer je dizajniran da bude pristupačan za zemlje koje ne mogu da kupe naprednu američku 5. generaciju. Rosteh tvrdi da razvoj lovca napreduje i da je počela proizvodnja prvih primeraka i da je Su-75 u predproizvodnji. Prema Interfaxu, prvi let aviona bio je zakazan za 2023. Zatim 2024. godinu sa početnim isporukama između 2026. i 2027. godine. Međutim, to izgleda neverovatno brzo i prilično neverovatno. Ruski Su-57 izveo je svoj prvi let 2010. godine i, iako se trenutno proizvodi sporim tempom, tek treba da se izbori za svoje mesto pod suncem 14 godina nakon prvog leta. Poznati institut RAND izveštava da optimistična predviđanja o Su-75 izgledaju veoma upitna, posebno imajući u vidu ogromne izazove sa kojima se Rusija suočila u razvoju Su-57, koji verovatno neće biti u potpunosti operativan do 2027. godine. Nova raketa RVV MD-2 je naslednica rakete kratkog dometa vazduh-vazduh RVV MD. Prema Rosoboronexportu vođena raketa RVV MD vazduh-vazduh je posebno projektovana da eliminiše različite ciljeve u vazduhu, kao što su lovci, jurišnici, bombarderi, helikopteri i vojno-transportni avioni. RVV MD može efikasno da radi iz bilo kog pravca, danju ili noću, čak i usred izazovnog okruženja elektronskih protivmera. RVV MD-2, koji diže ove napredne karakteristike i poboljšanja na sledeći nivo, obećava da će još više podići borbene sposobnosti aviona nosioca. Nova raketa ima nekoliko prednosti za koje ruski mediji tvrde da će ih učiniti veoma efikasnom i smrtonosnom u vazduhoplovnom sukobu.
RVV-MD2 je prva raketa kratkog dometa koja ima inercijalni sistem upravljanja. Ovaj sistem je dizajniran da kontroliše i stabilizuje raketu tokom autonomnog leta. Inercioni sistem funkcioniše na principu municije koja autonomno određuje svoje koordinate u prostoru bez oslanjanja na spoljne orijentire ili signale. Sistem izračunava svoju poziciju na osnovu svoje prethodne poznate pozicije, omogućavajući mu da se kreće i precizno manevriše tokom svoje putanje leta. RVV-MD2 ima liniju radio korekcije koja omogućava avionu da precizira koordinate cilja. Ovo poboljšanje značajno povećava verovatnoću uspešnog angažovanja i udara u neprijateljski avion tokom borbe. Zatim, sledeća prednost ove rakete jeste dvopojasna infracrvena glava za navođenje sa poboljšanom otpornošću na ometanje. Ova napredna glava za navođenje omogućava RVV-MD2 da efikasno pogađa mete iz svih uglova, uključujući zadnju hemisferu. Drugim rečima, raketa se može lansirati napred, manevrisaće u vazduhu i uspešno pogoditi neprijateljske avione koji se nalaze iza lovca koji je nosi, dodatno pojačavajući njegove borbene sposobnosti. Tačni detalji o planovima za integraciju rakete u flotu ruskih lovaca i njenu ukupnu proizvodnju tek treba da budu objavljeni. Šta znamo do sada o Šah-Mat avionu? Rosteh je nedavno saopštio kako su određene neke tehničke izmene u dizajnu ruskog perspektivnog jednomotornog lovca Su-75 Šah-Mat. Ova odluka je doneta na osnovu povratnih informacija potencijalnih kupaca. Izmene bi trebalo da dodatno optimizuju cenu lovca Su-75 Šah-Mat. Perspektivni lovac Su-75 se stvara u 3 verzije, jednosed, dvosed i bespilotni. Avion se razvija sa otvorenom arhitekturom što mu omogućava da se prilagodi određenom kupcu. Avion je projektovan uzimajući u obzir isporuke kako ruskim vazduhoplovnim snagama, tako i stranim kupcima. Deklarisane karakteristike: brzina do 2 maha, domet leta do 3000 km, težina borbenog opterećenja 7,4 tone, instaliran je radar sa AFAR-om, sistem optičkog i radio izviđanja od 360 stepeni, sistem za elektronsko ometanje, optički nišanski sistem, sistem komunikacije širokog dometa. Nedavno je Ujedinjena aviokorporacija patentirala boju za laki taktički avion Su-75 Šah-Mat koja pruža lažni odraz aparata. Autori patenta tvrde da je boja komponovana tako da komplikuje vizuelno raspoznavanje aviona i prognozu njegovih eventualnih manevara. Šah-Mat lovci su prvi put predstavljeni na međunarodnoj sceni u okviru Dubai Air Show 2021. Nakon prvobitne prezentacije, projekat je prošao kroz fazu prilagođavanja tokom koje je optimizovan trošak i izvršene tehničke izmene kako bi se uzele u obzir želje potencijalnih kupaca, navode iz kompanije. U avgustu 2022. godine predstavnici Ruse elektronike najavili su demonstraciju najnovije komunikacionog kompleksa Su-75 na forumu Armije 2022, što ukazuje da je rad na projektu ipak u toku. Očekuje se da će nove modifikacije Su-75 uključiti poboljšanje u cilju smanjenja radarskog signala, kao i inovativna tehnička rešenja kao što su odsustvo pilotske kabine i zastakljivanje od 3 dela. Već su počele pripreme za proizvodnju prvih primeraka lovca, što ovaj projekat čini jednim od najambicioznijih u savremenoj ruskoj vojnoj avijaciji, tvrde iz kompanije. Ruska kompanija za vazduhoplovstvo i odbranu UAC nedavno je podnela niz patenata Ruskoj federalnoj službi za intelektualnu svojinu, otkrivajući intrigantne modifikacije originalnog dizajna Su-75 Šah-Mat. Dizajn ovog aviona je navodno formulisan spojem naučne i tehničke osnove uspostavljene tokom stvaranja izvozne varijante lovca 5. generacije Su-57E. Veruje se da su određene tehnologije kao što su borbeni sistemi, kokpit i drugi elementi
takođe biti izvedeni iz aviona Su-57.